5 metara ispod piste Sarajevskog aerodroma, koji bilježi sve veći promet, najdublja je tačka ratnog tunela Spasa. Slovenci Matej i Aleš prvi put prolaze tunelom koji je od jula 1993. do februara 1996. bio jedini izlaz iz opkoljenog Sarajeva. To je nešto nevjerovatno, tako da svaka čast ljudima da su došli do ove ideje. A danas na novim idejama rade u Fondu memorijala kantona Sarajevo koji upravlja tunelom. Predstavit će ih u jeku turističke sezone na obilježavanju 25. godišnjice prokopavanja tunela. To nam je jako bitan datum gdje pozovemo kopače koji su živi i ugostimo i na tunelu. Ove godine smo planirali da otvorimo neki 120 metara tunela. Ispred tunela je jedna, a širom grada ih je stotinjak. Iza sarajevske ruže u asfaltu, kojima su obilježena mjesta masovnog stradanja Sarajlija tokom rata, slijedi obnova. Ove godine smo planirali obnoviti dvije karakteristične sarajevske ruže, a to je ruža u Ferhadiji i ruža na Markalama. Karakteristična ratna džamija na Igmanu je obnovljena prije 18 godina i od tada je sve posjećenija, kaže njen imam, koji je smatra najvažnijom u Bosni i Hercegovini. Ovdje u blizini planiramo da uradimo jedan muzej porušenih džamija ili galeriju porušenih džamija, da pokažemo cijelome svijetu zapravo zašto je ova izgrađena. Po uzoru na obnovljenu ratnu džamiju, tunel Spasa i ruže u asfaltu, ovdje u blizini šehidskog mezarja Kovači, Fond memorijala kantona Sarajevo širi svoju djelatnost, a opet s ciljem čuvanja sjećanja na opsadu Sarajeva. Ispod nedavno izgrađenog amfiteatra opremili su multimedijalnu salu. Površine je 650 kvadratnih metara s kapacitetom 350 mjesta. Njena postavka mijenja se u skladu s potrebama, pa se dvorana koristi za održavanje različitih manifestacija, okruglih stolova, seminara, izložbi i filmskih projekcija, a njena moderna oprema omogućava posebne efekte. Naša vizija je da u kombinaciji sa 9 projektora i sa zvučnim efektima napravimo muzejsku postavku o opkoljenom Sarajevu, ali isto tako obzirom da u multimedijalnom centru u muzejskom dijelu planiramo uskoro i otvaranje muzeja heroja oslobodilačkog rata, da na ovih 9 projektora pustimo i priču o herojima oslobodilačkog rata. Iako je sala dostigla opremljenost 80% od planiranog, smatraju je kao jednu od najopremljenijih multimedijalnih sala u Bosni i Hercegovini. Dvorana će, kaže, poslužiti krajnjem cilju, a to je da se od šehidskog spomen mezarja Kovači napravi trajan dokument o opsadi Sarajeva, koji će služiti njegovim stanovnicima i posjetiocima. Emir Skenderagić, Al Jazeera, Sarajevo.